Wassalatu wassalamu ala ašrafil anbiya mursalin amma ba'd. Svaka zahvala pripada uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala. Neka nego mir i spas na Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu časnu porodicu, na sve njegove drugove, na sve one koji sjede u dobro u sunnim danima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dragi braćo, mi dalje nastavljamo govoriti o knjigi Sahihu Buharije, poglavlje čvrsto pridržavanje Kur'ana i Sunneta, i večeras ćemo se osvrnuti na pokuđenost prekomjernog udubljivanja i pretjerivanja u nauci, te pretjerivanja u vjeri i uvođenju novotarija, odnosno pretjerivanju u novotarijama. Znači, pod ovim poglavljem Imam Buhari, Allah mu se smilovan, kao što su to spomenuli učenjaci, govorit će o pokuđenosti prekomjernog udubljivanja i isto tako o prepiranja u nauci. Naravno, prepiranja u nauci se misli kada po određenom pitanju nema jasnijih dokaza, odnosno samo pitanje u sebi sadrži više mogućnosti, pa je moguće da je jedno mišljenje ispravno, a isto tako je moguće da je drugo mišljenje ispravno, pa tu nije dozvoljeno, odnosno nije pohvaljeno, pokuđeno da se ljudi raspravljaju po pitanju te mesele. Međutim, kada dođe jasan dokaz i kada prevlada, onda obaveza nama muslimanima slijedimo taj dokaz i onda će kasnije govoriti Imam Buhari o pretjerivanju u vjeri i isto tako o novotarijama. On će spomenuti oko 9 hadisa. Međutim, neophodno je spomenuti određeni uvod, kao što su to spomenuli islamski učenjaci, pa su rekli, dragoma braćo, da je šerijat ono što je propisao Allah tabaraka wa ta'ala i njegov poslanik sallallahu alaihi ve sellem, i da je došlo propisivanje šerijata na osnovu ljudskih mogućnosti. I isto tako je došlo na osnovi olakšavanja. I isto tako naš gospodar najbolje zna šta je za nas dobro, kako na dunjaluku, isto tako na ahiretu, i zna gdje se krije naš uspjeh, kako na dunjaluku i na ahiretu, i na koji ćemo način ući u džennet sa njegovim dopustom. I isto tako Allah tabaraka wa ta'ala zna da se ljudi razlikuju po pitanju određenih stvari. Pa određeni ljudi vole određene stvari, drugi ljudi ne vole te stvari, pa je šerijat došao i obuhvatio sve to zajedno. Pa ćemo naći tako da je Allah tabaraka wa ta'ala propisao stroge obaveze i isto tako zabranio određene stvari koje su muharem, i te stvari se moraju u potpunosti izvršavati ili se moraju u potpunosti kloniti. I svi mi to možemo izdržati, odnosno svi mi to možemo izvršavati, jer Allah tabaraka wa ta'ala najbolje je dao naše mogućnosti, na osnovu toga je propisao. Ne može Allah dželešanu propisati namaz, a da mi to ne možemo izvršavati. Desi se u određenim situacijama da ne možemo, a su to izuzeci, oni imaju svoj propis. Isto tako kada se govori o zekijatu i drugim stvarima. A nakon toga Allah dželešanu u islamu propisao mustahabe, odnosno pohvaljene stvari, pa onaj ko se želi natjecati, za njega je to otvoreno. Međutim, nisu mustahabi obaveza svima ljudima. I onda nakon toga nalaze se određene stvari koje su iznad mustahaba. I onaj koji bude želio da izvršava te stvari iznad mustahaba, onda će on zapasti upravo ono o čemu govori Imam Buhari, a to je prekomjerno udubljivanje. I isto tako pretjerivanje u Allahovoj dželešanuhu vjeri. Jer šta je u stvari pretjerivanje? Pretjerivanje je da pređeš granicu
odnosno da pređeš one granice koje je zacrtao Allah dželešanu, njegov poslanik, odnosno želi čovjek da izađe iz tih granica šerijata koje je Allah dželešanu odredio. Jer da je bio to naš interes i da su to svi ljudi mogli, Allah bi sigurno to propisao. I zato kada neko od nas pređe granice mustahaba i pređe ono što nam je Allah dželešanu propisao i želi Allaha obožavati sa onim što nije propisano, onda je on zapao u pretjerivanje. Što znači da pretjerivanje definiše Kur'an i sunnet, a ne definišemo ga ja i ti, ko što se to danas dešava. Vidim određenog čovjeka hamda izvršava vadžibe, klonio se harama, čovjek hoće da izvršava mustahabe, a mi smo popustili sa druge strane, što onda kažemo? Kažemo, ne, on kada pretjeriva. Dobro, to pretjerivanje, jesmo ga ja i ti definisali i to prepisali tom čovjeku, ili je to Islam propisao i uistinu on pretjeruje Allahovu dželešanuhu vjeru. Zato znači treba po tom pitanju vrlo oprezan biti. I ne treba određenu stvar da mi od nas sami da mi definišemo i kažemo to je pretjerivanje. Ne treba se vratiti Kur'anu i sunnetu i govor učenjaka i vidjeti je li to pretjerivanje ili nije. Pa zato Islam postavio te zajedničke vrijednosti koji svi ljudi mogu izvršavati. I onda je rekao, ko pređe te granice, on je pretjerao Allahovu dželešanu vjeri i želi da ga obožava sa onim što Allah dželešanu ne želi od ljudi. U određenim situacijama kada bi se taj određeni ibadet, hajde da kažu da bude lakše, pošto će doći hadis, da imate jedan primjer, a to je post ili non-stop post. A to je da čovjek kaže ja ću postiti i po dani, međutim ja ću isto i noći postiti. I onda šta posti 3, 4 i dana i noći. Kaj ja ću to činiti? O tome znači govorimo. Ne bih možda bio problem kada bi te određene ibadeti koje prevazilaze mustahabe, kada bi ja uzeo i ja to činio. Ja za sebe činim, ja kažem ja mogu da to činim. Jer su određeni drugovi Rasula sallallahu alejhi ve sellem taj post učinili, iako je ga Resul sallallahu alejhi ve sellem zabranio, kao što je bio Abdullah ibn Zubair, jer je smatrao da mogu. Međutim, nije druge ljude prisiljavao. Jer zašto? Jer ljudi ne mogu to izdržati. I zato je Islam došao i tu stvar je iznio iz okvira mustahaba. Isto tako je, vrlo je opasno kada određenu nauku koja nam je zabranjena da se po pitanju nje raspravljamo i kada mi određeno pitanje, mi ga uzmemo za sebe, kažemo pod određenom tom pitanju ja ću tako raditi. I ja uzimam ono što je potpunije, što je opreznije. Dobro, ti si uzeo za sebe, alhamdulillah. Međutim, nemoj da ljude oko sebe prisiljavaš na to. Pa mu dođeš kada, zašto ti to ne činiš? Zašto ti ne postiš i dan i noć? Zašto ti jedeš to meso? Zašto oblačiš tu hranu? Odjeću. Znači, zašto? Iz toga razloga da ne prisiljavaš druge ljude na ono što oni ne mogu. Pa je zato Resul sallallahu alejhi ve sellem uvijek govorio svojim drugovima, radite ono što možete. I kaže, nećete prestati činiti ili neće Allah dželešanuhu zadesiti prema vama određena doza rezerve sve dok vi ne prestanete djelima. Što znači da nikada Allah dželešanuhu neće ostaviti ta naša djela. Pa je tako Resul sallallahu alejhi ve sellem savjetao Abdullaha ibn Amra ibn Ansa, jednog od plemenitih sahabija, koji je bio momak i njegov je otac brinuo se o njegovoj nafaki na ovome svijetu. Pa je on vidio da on može svaku noć klanjati noćni namaz, a da po dani da može postiti
pa mu je Resul sallallahu alejhi ve sellem govorio da to ne može, da to ostavi. Pa mu je Resul sallallahu alejhi ve sellem govorio, dobro, uzmi više dana, pa posti Davudov post, ili isto tako klanjaj određeni namaz, ostavljaj, kaže ja to mogu. Međutim, Resul sallallahu alejhi ve sellem koji je bio Allahu tebareke ve taala poslanik i vjerovjesnik, znao je šta ljudska bića mogu. Pa kada je Abdullah ostario, sjetio se i kaže, zašto nisam poslušao oporuku Resula sallallahu alejhi ve sellem. I zato treba se pridržavati onoga što nam je Islam ograničio i isto tako onome kome Allah tabaraka wa ta'ala omogućio da čini mustahabe, da čini mustahabe. Međutim, ne treba da se desi da određene ibadete koji su iznad mustahaba da prisiljava druge ljude i isto tako kada bude u prilici da daje fetve ili tumači ljudima, da isto tako i ne prisiljava na ono što oni ne mogu biti, ono što nisu u mogućnosti. Pa je tako Imam Buhari naveo kuranski ajeti sure Nisa u kojim se govori o ehlu kitabijama. Prvenstveno se misli o kršćanima, jer je kuranski ajet došao u tom kontekstu, međutim isto tako se misli na židove, jer su oni povezani za taj propis, ali isto tako se misli na sve ehlu kitabije, mimo židova, isto tako mimo kršćana, pa kaže Allah tabaraka wa ta'ala, ja ehlal kitabi la taglu fi dinikum, wa la takulu ala Allahi ila al-haq. O ehlu kitabije, nemojte pretjerivati u svojoj vjeri i nemojte govoriti o Allahu osim istinu. U kojem je došao kontekst kuranski ajet je došao u tom kontekstu da kršćani govore za Isu alejhiselam da je on sin Allaha ili da je on božanstvo ili da je on trojica, da je jedan od trojice. Dobro, gdje je ovdje pretjerivanje u vjeri? Pa ako smo rekli da je pretjerivanje u vjeri, da se prijeđe ona granica koju je propisao Allah tabaraka wa ta'ala, mi dobro znamo da je Isa alejhiselam, da je on Allahu tabaraka wa ta'ala poslanik i njegov rob. I to je ta granica. I kada su oni izašli iz te granice i kada su rekli za njega da je sin Allaha, od čega Allah dželešanu čist i uzvišen, ili da je on božanstvo, onda su oni prešli tu granicu. Pa se upozoravaju na to i kaže im se, nemojte da pretjerujete u svojoj vjeri, odnosno nemojte preći tu granicu. Jer ne smijemo, dragama braću, uvijek povezivati pretjerivanje u vjeri sa time da je bolje što smo mi sve čvršći, odnosno što smo žešći, odnosno da prelazimo uvijek granicu. Ne mora značiti da čovjek uvijek, ako se drži određene stvari koja je u spoljašnosti ima određenu žestinu ili jačinu, ne mora znaći da je to Allahova tebareke ve taala vjera. Pa i u ovome slučaju, ako Allah je rekao za Isu alejhiselam da je on poslanik i da je njegov rob i da je on Allahova riječ, odnosno da je on sa riječu budi nastao, ne smije se onda prelaziti to i govoriti za njega da je on božanstvo. Ali isto tako se ukoravaju i židovi, jer su oni pretjerali tu granicu po pitanju Isa alejhiselam, pa šta su rekli za njega? Rekli su naudu bila da je on sin od bluda. Pa su i tako i u tome slučaju pretjerali granicu. Jer pretjerivanje u Allahovu dželešanu vjeri ne biva samo da pretjeraš u Allahovu vjeri, da kažeš da ideš gore. Jer isto tako i popuštanje u Allahovu dželešanu vjeri se može smatrati pretjerivanje. Zašto? Pa i sa popuštanjem u Allahovu dželešanu vjeri si izašao iz onih granica koje je Allah dželešanu njegov poslanik zapisao, odnosno zaokružio. Jest da je kuranski ajet se obraća ehlu kitabijama. Međutim, kao što je poznato, nije ibret u tome zbog čega je objavljen kuranski ajet, već je ibret šta je poruka i pouka toga kuranskog ajeta, a to je da on poziva ehlu kitabije, ali isto vrijeme nas poziva da ne pretjerujemo u Allahovoj dželešanuhu vjeri. I zato ćemo mi naći da su ehlu kitabije, odnosno oni koji imaju objavu,
da su pretjerivali u Allahovu dželešanu vjeri već u početku objave. Pa ćemo naći narod Nuh alejhiselam. Šta je uradio? Zar nije pretjerivao po pitanju onih dobrih Allahovi dželešanuhu robova? Zar nisu izašli iz granica dozvoljenog po pitanju uvažavanju dobroga čovjeka? Zar i nisu prvenstveno napravili za njih slike ili su napravili od njih kipove pa su rekli da nam to bude razlog da mi budemo bolji po pitanju ibadeta, pa je nakon toga došao prokleti šejtan pa im je to uljepšao da bi nakon toga njih obožavali i na taj način su pretjeravali u Allahovu dželešanu vjeri jer su izašli iz okvira Islama. I onda kasnije kad naćemo pretjerivanje i židova, pretjerivanje i kršćana i onda ćemo naći samo pretjerivanje u umetu Resula sallallahu alejhi ve sellem. Pa ćemo naći određeni drugove Resula sallallahu alejhi ve sellem da su dolazili i da su smatrali ibadet koji Resul sallallahu alejhi ve sellem čini da je neznatan, odnosno da je mali. Pa kad je došla na trojica ljudi i obratili se Aiši ili suprugama Resula sallallahu alejhi ve sellem i pitali o namazu Resula sallallahu alejhi ve sellem, o njegovom postu i isto tako životom sa njegovim suprugama. Pa su to smatrali da je malo. Ili su pak smatrali da Resulu sallallahu alejhi ve sellem oprošteni grijesi i da Resul sallallahu alejhi ve sellem u tome kontekstu nema potrebe za ibadet jer nema oprošteni grijesi. Pa je da on ih rekao, ja nikada se neću ženiti. Isto tako drugi je rekao, ja ću uvijek postiti, neću se mrsti. I treći je rekao, ja ću uvijek klanjati noći namaz, neću spavati. Pa je rekao Resul sallallahu alejhi ve sellem, onaj koji bude odbacivao moj sunnet, to nije od mene i ja se najviše bojim Allaha dželešanu. Znači bila je ta pozitivnost što je se nalazio Resul sallallahu alejhi ve sellem između njih. Pa je mogao izlazak iz okvira Islama, mogao je Resul sallallahu alejhi ve sellem da im pojasni i da ih vrati isto tako u okvire Islama. Međutim, nakon toga šta nalazimo pretjerivanje, pa ćemo naći prvenstveno Havarić. Izašli su iz okvira Islama, pa su držali toliko djela da su rekli, onaj koji učini bilo koji grijeh, veliki grijeh da je izišao iz okvira Islama. Oni su na taj način pretjerali Allahovu dželešanu vjeri i izašli su iz okvira Islama. Ne mislimo da su nevjernici, međutim izišli su iz onog okvira koje je postavio Allah tabaraka ve ta'ala. Isto tako nakon toga ćemo naći da se onda pojavi, jer takav je Allahov sunnet, da se uvijek nasuprot jedne sekte pojavi se druga, pa se pojavi murdžije. Pa šta kažu? Kažu djela uopšte nisu od imana i na taj način izađu iz okvira Islama. Pa dobro, gdje je ovdje pretjerivanje? Oni su u stvari popustili. Jer su cjelokupni iman, odnosno djelo imana su izvali su njega, popustili su, međutim i to je pretjerivanje. Pa onda nalazimo šije koje vrijeđaju drugove Resula sallallahu alejhi ve sellem i isto tako izvjeri, pa dolaze druge sekte koje isto tako pretjerivaju u Allahu ve tebareke ve taala vjeri. I naćemo da Resul sallallahu alejhi ve sellem upozoravao na to pretjerivanje, pa isto tako rekao, obraćaju se ehlu kitabijama, ja ehlel kitabi la taglu fi dinikum gajrel haq. O sedbenici knjige ili prijašnji oba, nemojte da pretjerujete u svojoj vjeri na taj način da ostavite istinu i da ulazite u batil. I isto tako iz prethodnog spomenutog kuranskog ajeta vidi se da onaj koji bude pretjerivao u Allahovu dželešanuhu vjeri, da mora da govori o Allahu dželešanuhu bez istine, odnosno bez dokaza. Jer ga to povlači kada izađe iz okvira Islama, da nema ko sebe ono što će utvrditi svoje ponašanje i onda mora da tumači vjeru bez znanja. I to se upravo danas dešava. Čovjek pretjeruje Allahovoj dželešanuhu vjeri, nema dokaza u ono u čemu je on. I onda se dešava upravo ono što je nas spomenuo Imam Buhari, a to je da će se raspravljati po pitanju nauke i isto tako da će druge ljude optuživati da nisu u pravu. Jer zašto? Pojasnili su islamski učenjaci da onaj koji pretjeruje u vjeri nema sumnje da će ga u jednom trenutku obuzdati samo dopadanje.
Jer on gleda na sebe da on je u mogućnosti da izvršava određene ibadete dok drugi ljudi to ne mogu. I onda gleda sebe da je on najbolji, a drugi ljude gleda da su oni mimo njega. I isto tako i kritizira. Kako ti ne možeš činiti to, za se ti ne možeš drugog čovjeka odricati, za ti ne možeš raditi to. Zašto? Jer on gleda sebe da je bolji, a gleda druge ljude da su oni manje vrijedni od njega. I kao što su spomenuli sami učenjaci, to njegovo samodopadanje i isto tako omnožavanje ljudi je gore od onoga što on čini ibadet. Odnosno, njemu je bolje bilo da ima lijepo mišljenje prvenstveno o sebi i o drugim muslimanima, a da čak taj ibadet i ne drži, ono što ga izvršava. I tako nalazimo da Abdullah ibn Abbas radijallahu anhu govori da je Resul sallallahu alejhi ve sellem kada je bio na hadžu, kada je htio da baca kamenčiće, rekao mi sakupi mi kamenčiće, međutim da budu kao kod nas da kao pasulj ili grad. Veličini toga, znači veličini prsta. Pa Abdullah ibn Abbas otišao i sakupio te kamenčiće tolike veličine i dao Resulu sallallahu alejhi ve sellem, pa je on uzeo i rekao je: o ljudi, sa ovakvim ili sa istim ovakvim kamenčićima bacajte. I onda je rekao, upozoravajući: i čuvajte se pretjerivanja u vjeri, jer zaista one koji su bili prije vas je uništilo pretjerivanje u Allahovu dželešanu vjeri. Kao što možete vidjeti iz ovoga hadisa, da je ibret u tome šta je šerijat i da se čovjek toga pridržava. Ako je šerijat rekao da kamenčići trebaju biti toga obima, onda se toga pridržava. A ne ko što se sada dešava, ko što se prije dešavalo, da mi uzmemo to pitanje, da mi vladamo sa svojim razumom i kažem, pa već ako ja to tamo gađam, i ako već tamo šeitan, pa bolje da uzmem veliku jednu kamenčiću pa da ga gađam. Ili da uzmem papuče ili kišobrane ko što ostali radi. I na taj način pretjerivaju Allahovoj dželešanuhu vjeri. I zato je Resul sallallahu alejhi ve sellem u ovoj prilici rekao: i čuvajte se pretjerivanja u Allahovoj vjeri, jer je prethodne narode uništilo pretjerivanje. Pa ako je čovjeku obaveza da se pridržava načina bacanja kamenčića, pa šta će biti onda one stvari koje su veće i veće, koji su ruknovi i koji su isto tako muharemi u ovoj Allahovoj dželešanuhu vjeri. I isto tako u hadisu koji bilježi Imam Muslim, Resul sallallahu alejhi ve sellem je rekao: zaista su propali oni koji pretjerivaju, zaista su propali oni koji pretjerivaju, zaista su propali oni koji pretjerivaju. Bilo je dovoljno da Resul sallallahu alejhi ve sellem kaže jedan put i to je bilo dovoljno. Međutim, kada je stvar bila opasna i kada je trebalo na nju ukazati, Resul sallallahu alejhi ve sellem je to 3 puta ponovio. Prije nego što se osvrnemo na sam hadis Ebu Hureyre koji govori o neprestanom postu ili postu bez prekidanja, samo je vrlo važno se osvrniti na jedno pitanje, drago moja braćo, kao što su spomenuli islamski učenjaci, a to da istinsko pridržavanje šerijata nije pretjerivanje u Allahovu dželešanuhu vjeri. Kada se neko istinski i dosljedno pridržava Kur'ana i Sunneta u svojoj spoljašnosti i isto tako se trudi u svojoj unutrašnjosti, to je vrhunac pridržavanja Kur'ana i Sunneta i to nije pretjerivanje. Jer drugovi Resula sallallahu alejhi ve sellem najbolje su se pridržavali Kur'ana i Sunneta i ne može se reći za njega da su oni pretjerivali u Allahovoj dželešanuhu vjeri. Zašto govorim ovo? Pa zato što je to danas prisutno. Kada neko od nas želi da se dosljedno pridržava Kur'ana shodno razumijevanju ispravnih prethodnika i kada se želi pridržavati dosljedno Sunneta, sve pedalj po pedalj, kako je Resul sallallahu alejhi ve sellem radio, ja hoću tako, to nije pretjerivanje u Allahovu dželešanuhu vjeri, a danas se dešavaju sa određeni ljudi, za to optuživaju. Ako neko hoće da se pridržava određene odjeće, koja je najbliža odjeći Resula sallallahu alejhi ve sellem,
Nećemo sada govoriti o odjeći koja je za šuhra, to je da budeš poznat između ljudi. Ili se ta odjeća možda razlikuje od odjeće u kojoj ti živimo, u mjestu gdje mi živimo, ne govorimo o tome. Međutim, čovjek želi da određenu odjeću obuče koja će biti bliže Resulu sallallahu alejhi ve sellem, odnosno da se oni uvjeti koji su se našli, da se nađu u njemu. Da mu bude široka odjeća, da mu bude iznad članaka, želi da obuče neku kapu, nešto drugo, da ukazuje da on musliman. Šta se dešava kod nas? Ono pretjeruje. Ne, on ne pretjeruje, nego su možda ja i ti popustili. I onda se upravo to desi. Kada mi popuštamo, mi to ne smatramo popuštanjem Allahovo dželešanu, pretjerivanje. Međutim, i to je isto pretjerivanje. Pa zašto? Jer smo rekli da su islamski učenjaci rekli da je pretjerivanje da izađemo iz granica šerijata. Pa svejedno da ti izišao ili gore, ili ti izašao dole, pretjerivanje popuštanjem, to je isto tako izlazak iz Allahovi tebareke ve taala granica. I zato to ne smije da se pomiješa. Ako se neko dosljedno pridržava Kur'ana, isto tako suneta Resula sallallahu alejhi ve sellem, to treba pohvaliti i to se ne smije nazivati pretjerivanjem. Kao što se to danas dešava. Imaš neku sestru muslimanku koja želi da se pridržava islamskog hidžaba, koja ne želi da razgovara sa ljudima, koja čuva svoju čednost, koja ima svoju stid, i najdeš drugu ženu koja svakako može. Nije problem, može se malo popričati sa ljudima, može se malo i našminka, naravno u islamskom nekom smislu, može se malo počupa obrva, ali nije to baš ono klasično čupanje, već je to izbjeljivanje, isto tako hidžab se malo suži, neke boje koje već ulazi u šubu, i onda nađe ovoga sestra, ova pretjeruje, kaže ona. No, zašto pretjeruje? Pretjerivanje ono što je definisao Kur'an i sunnet, ako ona izišla iz okvira hidžaba islamskog, jes, pretjerala je. Ali ako nije izašla, onda uprkos i meni i tebi, svidilo se to meni ili tebi ne svidilo, ona ne pretjeruje, nego smo ja i ti popustili. I zato po tom pitanju treba biti oprezan i ne treba ove hadise, kuranske ajete i koji spomeni druge, da se spuštaju na te ljude, a kaže rekao Resul sallallahu alejhi ve sellem, propali su oni koji pretjeruju, Resul sallallahu alejhi ve sellem rekao nemoj pretjerivati Allahu dželešanu vjeri, jest u redu, ali da mi ti definiši šta je pretjerivanje u Allahu dželešanu u vjeri. Imam Buhari je spomenuo jedan od prvih hadisa koji ćemo mi se na njega osvrnuti, a to je hadis Ebu Hureyre radijallahu anhu, kojem kaže, vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, nemojte neprekidno postiti. Ali i ti neprekidno postiš, rekoše ashabi, nisam ja ono što ste vi. Mene moj gospodar stalno hrani i poji, uprkos tome oni se nisu prošli neprekidno posta, vjerovjesnik alejhi selam nastavio s njima neprekidno postiti još 2 dana ili 2 noći dok nisu ugledali mlađak. Tada je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao, da se mjesec nije pojavio, ja bi vam još produžio koreći ih na taj način. Znači, o čemu se radi? Resul sallallahu alejhi ve sellem je imao praksu da neprekidno posti. Znači, kod nas je postaj da čovjek posti od zore i da posti kada dođe akšam, da ostavimo hranu, piće i svoje strasti, to je post. Međutim, Resul sallallahu alejhi ve sellem bi običavao da radi. Čak i kada uđe u noć, Resul sallallahu alejhi ve sellem bi i dalje postio, i onda bi opet zapostio sljedeći dan, i onda bi opet postio noći i tako koliko je Allah dželešanu dao. I to je neprekidni post. Pa kada su drugovi Resula sallallahu alejhi ve sellem vidjeli to, i oni su neprekidno postili. Pa Resul sallallahu alejhi ve sellem rekao, nemojte to da činite. Međutim, drugovi Resula sallallahu alejhi ve sellem, a to na temu o kojoj smo mi govorili. Znači, Resul sallallahu alejhi ve sellem govori jedne riječi, a njegovo djelo je drugačije, odnosno suprotno od njegovih riječi. Pa su pomislili da ono što je Resul sallallahu alejhi ve sellem upozorava, da to nije strogo, jer Resul sallallahu alejhi ve sellem čini, to su mu rekli, pa i ti to činiš. Pa je Resul sallallahu alejhi ve sellem želio da ih odgoji. Pa šta je učinio Resul sallallahu alejhi ve sellem? Zapostio je u početku Ramazana, ili drugim predajama kažu postio je na kraju Ramazana, ali postoji mogućnost da i na početku i na kraju sa njima postio. Pa je postio
28. i 29. dan od Ramazana, isto tako su postili noći. A onda se pojavio mlađak od Ramazana, znači kako se ovdje kaže, i onda dolazi Bajram, kad je obaveza da se moraju ljudi omrsiti, ono se ne smije postiti na Bajram. Pa Resul sallallahu alejhi ve sellem želio sa njima da posti dane i dane i dane, da bi podučio da ne mogu. Jer sad su oni ušli u jedan propis, nema više izlaska iz njega. Znači kad je Resul sallallahu alejhi ve sellem rekao, nemojte neprekidno postiti. Pa su oni ušli u to sa Resulom sallallahu alejhi ve sellem, sada moraš postiti sa Resulom sallallahu alejhi ve sellem, sve dok Resul sallallahu alejhi ve sellem posti, nemaš izbora. Pa Allah te barek ve ta'ala tako htio da je se pojavio mlađak od mjeseca Ševala, odnosno morali se omrsiti. Pa se Resul sallallahu alejhi ve sellem sa njima omrsio i oni su se omrsili. Pa rekao Resul sallallahu alejhi ve sellem da se mlađak nije pojavio, ja bi još sa vama produžio, koreći na taj način. I kaže islamski učenjaci, kao što vidite, draga moja braćo, u ovome hadisu nema uopšte mjesta koje ukazuje na ono što želi reći Imam Buhari. Imam Buhari želi ukazati na pretjerivanje Allahu dželešanu vjeri. Pa dobro, gdje su te riječi u ovom hadisu? Nema. Međutim, kažu da je bila praksa imama Buharija, što ukazuje na njegov fik. Kada bi se hadis određeni nalazio u njegovom sahihu, u njegovoj knjizi, i kada bi na tom mjestu nalazio se dokaz za ono što želi imam Buhari reći, on taj hadis ne bi nas spominjao. Zašto? Nije imam Buhari bio zaboravan, pa da je zaboravio da ima tamo jedan hadis kojeg on zapisao, i da kajemo ko mi, nije uopšte zapamtio što je zapisao u svoju svesku, čak više nije ni pamtio informacije. Imam Buhari je čitav svoju knjigu pamtio i dosta drugih hadisa, znači znamo je dobro gdje se taj hadis nalazi. Ali želio je od nas, muslimana koji će doći nakon njega, da izučavamo njegovu knjigu i da izučavamo sve te hadise koji su došli od različitih ravija i da nađemo to mjesto koje je dokaz za ono što želi imam Buhari da kaže. Nije želio da nam plasira informaciju, kaže evo to je taj hadis i on se povezuje sa tim poglavljem i mi uzmemo takvu informaciju i mi smo zaboravili. Jer onaj zna dobro koji čita knjige, koji istražuje, da će se kada bude tražio jednu informaciju okoristiti još drugi, možda 10 ili 12 koristi. I zato Imam Buhari nije tu spomenuo. Jer u drugim predajama kod imama Buhari, Resul sallallahu alejhi ve sellem je rekao, a ja bi sve sa vama postio, dok oni koji se prekomjerno udubljavaju, dok ja ne bih doveo do te mjere da ostave to svoje prekomjerno udubljivanje. Znači ja bi sama postio i 10, i 20 dana, i 30 dana, sve dok ne uvidiš da taj neprekidni post nije u tvojoj mogućnosti, i isto tako da je to od specifičnosti Resula sallallahu alejhi ve sellem. Jer Resul sallallahu alejhi ve sellem je rekao, ja nisam kao vi. Moj me gospodar hrani i poji. Znači vi ne možete postiti kao ja i vi niste kao ja. Jer Allah tebareke ve taala mene hrani i posti. Na koji način? Kažu islamski učenjaci, može to biti na istinski način kako je rekao Resul sallallahu alejhi ve sellem. Da Allah dželešanu poslanika hrani. Odakle? Hrani ga iz dženneta. I na taj način Resul sallallahu alejhi ve sellem, to je njegova specifičnost, njegova odlika, može da posti ono što mi ne možemo da postimo. Da može si neko reći, pa ako Resul sallallahu alejhi ve sellem jede hranu i piće, on nije uopšte postač. Međutim, to je hrana iz dženneta i ona ne misli postača kao što to naša hrana ova radi. I ova radi sa dunjalom. Ili kažu islamski učenjaci, da to znači da mu je Allah dželešanu davao snagu, da on nije osjećao niti glad, niti žeđ, ili čak je osjećao, međutim imao je toliko snagu da to prijeći. Pa Resul sallallahu alejhi ve sellem na taj način želio da ukori svoje drugove, tako je i došlo koreći na taj način. A to je da se pridržavaju onoga što je Allah dželešanu rekao. Kada treba postiti, a to je mjesec Ramazana obaveza, ko hoće druge dana da posti, to je mustahab, isto tako da se posti u onome danu. Jer Imam Buhari na drugim mjestima spomenuo ovaj hadis
govoreći o pitanju jednom, a to je da li je uopšte čovjeku dozvoljeno da posti po noći, odnosno da li ima uopšte posta po noći. Jer je šerijat rekao da treba postiti u toku dana i sad neko dođe u nas kada ja ću postiti po noći. Pa da li se uopšte tvoj post prima? Jer zašto? Pa nema posta po noći. I zato, draga moja braćo, trebamo se pridržavati onoga što nam je Allah tabaraka ve ta'ala ograničio i ne trebamo pretjerivati u Allahovu dželešanu vjeri, pa ako boda mi ćemo se kasnije osvrnuti na druge hadise koje Imam Buhari spomenuo. Ne znam, ili vam je vruće, ili se